Namaz i čišćenje. Čišćenje od grijeha, ali i čišćenje od briga. Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, kaže: šta mislite, kada bi neko imao ispred svog kućnog praga rijeku, a zamislite u arapskom svijetu, ako ste vidjeli pustinju, šta znači zamisliti rijeku? Oni kad zamišljaju rijeke, upale da vide slike Bosne. Zamislite kada bi neko od vas imao ispred svog kućnog praga rijeku. I svaki put kad izađe, prođe kroz tu rijeku. A rijeka čista, ne sad kao ove zagađene. Rijeka čista. Šta mislite? Bilo čisti u prljavštinu na sebi. Kažu, naravno, Allahov poslaniče. Kaže, tako namaz čisti ljude od grijeha. Jedan je čovjek došao Allahovu poslaniku, sallallahu alaihi sallam, ušao u džamiju, a poslanik sjedio sa ljudima i odmah mu priđe mu. Kaže mu, očisti me. Počinio sam zinalog. Kaže mu poslanik, alaihi sallatu wasalam, jesi li klanjao? Kaže, jesam. Kaže, onda si očišćen od grijeha. Ali kaže, Allahov poslaniče, ja sam. Kaže, jesi li klanjao? Kaže, jesam. Kaže, namaz čisti od grijeha. A on je našao se s nekom djevojkom, pa se malo dodirivali. Pa namaz čisti od grijeha. Kako da ga čovjek ne voli kada ga čisti od grijeha? Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: kada čovjek stane na namaz, iznad njega svi grijesi koje je uradio skupe se, stave se. I onda kada on ode na ruku ili na seđdu, ti grijesi padaju. Brišu se. Nestaju. Pa kako da čovjek ne voli namaz kad namaz ga na taj lijep način čisti od grijeha? Assalamu alaikum wa rahmatullah.